الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، اسمو دوشلي دو دانيي بوت سمو завршили значи 196. ajet nakon nekoliko uzastopnih predavanja. Koliko je bilo? 4? 5? 4. Danas ćemo početi sa i inshallah tala završiti ajet 197. u kome uzvišeni Allah dželle džalaluhu kaže: El hadžu ešrum ma'lumat. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. حج je upoznati mjesecima. Pa onaj ko se obaveže u toku njih hadž obaviti, ne može intimno općiti, grijehe činiti, niti se prepirati u toku hađa. A za dobro koje učinite, Allah zna. Za put se opskrbite, a najbolja opskrba je bogobojaznost. I mene se bojite, o vi razumom obdareni. Ovaj ajet, povod njegove objave navodi se kod imama Buhari u Sahihu od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, da je skupina ljudi iz Jemena da su dolazili na hadž bez ikakve opskrbe. Govorili su: mi se na Allaha oslanjamo. Mi se na Allaha oslanjamo. Pa nisu sa sobom ništa ponijeli, znači od opskrbe. Pa kad dođu u Meku, morali su tražiti od ljudi. Pa je objavljen ovaj ajet: وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ تَقْوَ. Vi se obskrbite, a najbolja obskrba je bogobojaznost. A najbolja obskrba je bogobojaznost. I navodi se o Šabije, od Nehaja i od Mujahide, i od drugih povod objave ovih ajeta, ali sve sto daif predaje, zato što imaju prekinut lanac prenosilaca, se radi o tabinima. I navodi se jedno rivajet od Ibn Omara, međutim on ima potpuno slab lanac prenosilaca, pa nećemo se doticati rivajeta povodom objave ovih ajeta, zato što su neispravni. Najispravniji ono što je došlo kod imama Buhari od Ibn Abbasa, radijallahu ta'ala anhuma. El hađu ešuru ma'lumat. Hađ je u tačno poznatim mjesecima. U ajetu prije ovoga, šta je uzvišeni Allah zaželj spomenuo? وَاَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ. Obavite hađ i umru radi Allaha. Pa je spomenuta umra bez precizno definisanog vremena umre. Jer je vrijeme umre tokom cijele godine, kad god hoćeš da obaviš umru. A hađ nije tako. Pa je umra ostavljena na onome na čemu je spomenuta, to jeste da nema određenog vremena, a hadžska vremena su šta? Precizirana. Pa se kaže hadž je u tačno određenim šta? Vremenima, mjesecima. Preciznije rečeno. Kako je došlo, jeli, u ajetu. El hadžu ešhurum malumat. Dobro. Šta znači hadž je u tačno određenim mjesecima? Nema razilaženja među islamskim učenjacima da su hadžski mjeseci Ševal, Dzulkade i Dzulhidže. To je jednoglasni stav pravnika. Međutim, razilaze se po pitanju nečega drugog. A to je, kada se kaže da je hadž u određenim mjesecima,
Kažu to je Zulkeade, to je Ševal Zulkeade, Zulhidže. Ali je po pitanju Zulhidžeta razilaženje. Da li je to cijeli Zulhidžet ili jedan njegov dio? Pa neki učinjaci, što je poznato da imamo i Šafije i Malika po jednom rivajetu od njih, i to je stav skupine učenjaka iz Selefa ibn Mesouda i ibn Omara i Ata i Rebije i drugih muđahida, da su govorili da je to Ševal i Zulkeade i cijeli Zulhidžet. 3 mjeseca puna. S druge strane, većina učenjaka, to je stav Hanefija i Šafija i Hanbelija i skupine učenjaka iz Selefa, ibn Abasa i Nehajija i drugi, kažu to je Ševal i Zulkeade i 10 dana Zulhidžeta. I 10 dana čega? Zulhidžeta. Dobro. Kad se kaže hadž je u tačno određenim mjesecima, množina. Šta znači ova množina? I šta je najmanji broj da bi se smatrao množinom? To je razilaženje nastalo kod islamskih učenjaka. Ko kaže 3, mora znači biti šta? Mora biti Zulhidžet pun. A neki učenjaci kažu i dio Zulhidžeta, ako je on poprima propis cijelog Zulhidžeta, jer je dio taj jedan spomenut. I to dokazuju određenim argumentima, dokazima, hadisom poslanika, sa ostalim, da su dani mine 3 dana, kažu ne moraju biti 3 puna dana, nego 2 i još jedan dodatni dan uz to. Kako god da bilo, znači razilaženje se vodi po pitanju čega? Šta je plod ovoga razilaženja? Jer svako razilaženje, kada su učenjaci raziđu, to rezultira nečim. Kaže se semeretul hilaf. Šta je rezultat tog razilaženja? Ako se raziđemo i na kraju bude opet isto, nema ploda od tog razilaženja, znači da je, plod, da je to razilaženje ne rezultira nikakvim ovaj posebnim propisom. Ovo rezultira propisom time ako bi čovjek ne bi obavio hađski tavaf, tavaf ili fada, koji je rukn, koji je najveći rukn hađa sa boravkom na Arefatu. To su 2 najveća rukne hađa. Ako ga čovjek ne bi obavio prvog Zulhidžeta, nego ga obavi 21. Već se hađija razišla, već ono već atmosfera lepša nakon 10 dana, nakon hađa, već drugačije. I on obavi tad oprosni, ovaj hađski tavaf. Razilaženje se veže za taj moment. Da li je dužan da se iskupi ili nije dužan da se iskupi? Pa oni koji kažu cijeli Zulhidžet je, on ga može obaviti šta? U Zulhidžetu kad želi. I ne mora se iskupljivati. A oni koji kažu da je vezan za prvih 10 dana, kažu mora se iskupiti zato što ga je šta? Odgodio mimo njegovog pravog vremena. Tu je, znači, razilaženje je vezano za tu jeli, činjenicu. Naravno, kada kažemo da je braćo hađ, a prvih 10 dana Zulhidžeta da je to ovaj učenjaci složni, bez razilaženja i jednog od njih, da onaj ko ne bi boravio na Refatu do nastupa prave zore na dan Bajrama, barem jedan trenutak kratki, iako kratki bio, on je promašio hadž i ne može to ničim nadomisliti. Čovjek boravi u hotelu i sve mu fino, ustao u 3 sahata, ujutro, na Bajram, doručkovao. Kaže, ode ja polako na Arefat. Nema sad gužve, niko ne ide na Arefat, ja ću polako gore doći i krene na Arefat. I prije nego što uđe u granice Arefata, Allahu ekvar, Allahu ekvar, uči sabahski ezan za sabah namaz. Taj nije stigao na hađ po konsensusu učinjaka. Znači, mora boraviti prije nastupa zore, pa taman da to bilo par minuta. Ili kraće od toga, ali mora boraviti na tom mjestu. Pa da li mi neko razumio, ako je prvi 10 dana, super. Svi ljudi dođu na, i borave na mini, borave na Muzdelifi, sa Muzdelife idu u harem, a ja polako sam ranac na leđa i polako da na Arefat, nikoga nema na Arefatu, tamo samo ništa, radnici što ruše one, i ovaj, demontiraju one šatore i ja tako obavim hađ bez ikakve gužbe, nema toga ništa. Nije stigao na hađ ko ne stigne da boravi gdje? Na Arefatu, granicama Arefata, bar kratki vremenski period prije nastupa prave zore.
prije nastupa prave zore. El hađu ešhurun ma'lumat. Uzvišeni Allah kaže da je hađ u poznatim mjesecima, ali ih nije spomenuo u knjizi. Nije spomenuo imena tih mjeseci u knjizi. Zato što su oni bili poznati kod ljudi i to je nešto što o čemu ne treba šta? Posebno, što ne treba posebno naglašavati. Nego su spomenuti, znači, da je, je li tako, da je vrijeme ima 12 mjeseci i da su 4 sveta, ali nije spominjano šta? Koji su to hadžski mjeseci? Kaže čovjek, ja bi ipak ušao u hađske obrede prije hađskih mjeseci. On bi u Ramazanu krenuo da obavi šta? Temeto, da obavi hađ. Nećemo kazati kiran, jer je nelogično da ostane u dva i pol mjeseca u ihramima. Je li tako? I krene u Ramazanu i dođe na, ili krene u Šabanu, nije bitno, ili u Rađepu kad god, i dođe na Mikat. I nije ti hađ i ide, dođe u Meku, obavi umru, oslobodi se ihramski zabrane i hrama i nakon toga boravi u Meki do čega? Do vremena hađa. Je li on time uspio da obavlja hađ temetu ili nije? Predmet je razilaženja među učenjacima. A Imam Buharija bilježi u svome sahihu od Ibn Abasa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, od sunneta je obaviti ili od sunneta je da se hađ ne obavlja osim u hađskim mjesecima. Od sunneta je da se hađ ne obavlja osim u hađskim mjesecima. Kada sahab kaže da je nešto od sunneta, to se misli na čiji sunnet? Sunnet poslanika. To smo spominjali, ako sjećate, u prošlom predavanju, kad smo govorili, lemju rahas, lijehadin ne sume, je li tako? Jame tešrik. Rivajtu Ibn Abasa i Ibn Omara i Ajša, radijallahu anhu, je li tako? Za post čega? Dana tešrika. Onome ko nije u stanju da zakolje šta? Kurban. To smo spominjali. Onda smo spominjali riječ imama Hakima, imama El-Hatiba, je li tako, u El-Kifaje, i spominjali smo riječ Ibn Hadžera i Sujutija u Tedribu Rawi i u drugi učenjaka koji kažu šta? Da se to odnosi na sunnet koga? Dobro, može li se to, neki učenjaci kažu, to nije jasno budući da se može odnositi na sunnet Ebu Bekra i Omara. Jer se Ebu Bekra i Omar šta? Ba, ashabi koji imaju posebno mjesto po pitanju, znači, slijedjenja. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme obavezao svoje ume da ih slijedi. Ne može biti zato što ashab, braćo, ne obmanjuje ljude kada govori. Bi li to bila obmana da kaže sunnet je i misli na sunnet Ebu Bekra? Bi bila obmana? Bi bila obmana. Nije isto. Bez obzira, Ebu Bekri je zvijezda. Nema druge. Ne zvijezda, mjesec. On je sunce. Ali opet ne može, njegove riječi ne mogu biti na mjestu riječi poslanika sa osram. Ashab ne obmanjuje kad priča. Pa kad kaže ashab, naređeno nam je, misli naredio je poslanik sa osram. Ne misli naredio Ebu Bekri, Omer, ni Osman, Ali i tako dalje. Ibn Abbas kaže, od sunneta je da se ne ulazi. Dobro, je li ovo od sunneta je, je li to znači da nije ispravno ko uradi suprotno tome? Da, podložno je diskusiji. Jer je čovjek uradio suprotno čemu? Sunnetu. Znači li to da mu je neispravan, djelo neispravno? Ne znači. Ovaj rivajet je zabilježio, mi smo kazali, ko? Od Ibn Abbasa. Koga je zabilježio? Buharije. Rekli smo, zabilježio ga je. Međutim, Imam Buharija ga prenosi, odnosno spominje ga kao muallek rivajet. Muallek rivajet. Šta je muallek rivajet? Bez lanca. Bez lanca. Muallek rivajet je u kome fali s početka lanca, znači od autora koji bilježi s te strane, jer možemo kazati s kraja, bolje kazati. Ravija jedan, ili dvojica ili više, pa taman to bilo do poslanika, sa onda nijedan nije spomenut. To je muallek rivajet.
ako fali, ako tabin, kaže poslanik, to je šta? To je mursel. A ako kaže, ako fali više, fali asab i tabin i tabi tabin, onda je to, to se zove mu'dal. Mu'dal. Taj ne vrijedi, taj se ne može ničim pojačavati. To je velika, to je jaka slabost u rivajetu. Imam Buharija je zabilježio, odnosno je spomenuo ovaj rivajet kako? Kao mu'alla. Bez lanca prenosilaca. Njegov lanac je spojio Ibn Ebi Šejbe u svome Musannefu. I prenosi ga Ibn Ebi Šejbe u svome Musannefu od El-Hakema, od Miksema, od Ibn Abbas. El-Hakem to je Ibn Utejbe. A Miksem, njegov šejh, je Ibn Burđa. A on nije od njega čuo nego 4 hadisa. El-Hakem nije čuo od svoga učitelja Miksema, osim koliko? 4 hadisa, kako kaže Ibn Mulekin i drugi islamski učenjaci. A ovo nije jedan od njih. Ovo nije jedan od njih. Jer ponekad se islamski učenjaci razilaze po pitanju da li je neko čuo od svoga šeha koga je vidio, ako ga možemo tako nazvati šejhom. Kao što kažu, Hasan el Basri nije čuo Cemure ibn Džunduba, ashaba, osim hadisa Kike. Hadis koji govori o Kike. To je stav džumhura učenjaka u hadisa. Iako imam Buhari ibn Medini, kažu drugi da je čuo. Ali većina kaže čuo je samo hadisa Kike. Kao što kažu za Mekhula je Šamija da od Enesa nije čuo nego jedan hadis. Vidio Enesa i čuo od njega samo jedan hadis. I tako po pitanju Ebu Umame i ovaj, jel, razilaženje koje je poznato kod islamskih učenjaka. Ovdje Miksem nije čuo od Ibn Burđe, Miksem Ibn Burđe, osim šta? 4 hadisa, kaže ovaj hadis koji je čuo od Ibn Abasa nije. Međutim, došao je ovaj rivajet, je došao, braćo, kod Ibn Mardavoja i drugi, ovaj, došao je i zato su i pojačali islamski učenjaci, imam Hakim i Zeheb, imam Neuvi i Brukesir u svome tefsiru, ocijelili su ovaj rivajet vjerodostojno. Jer zašto briga o ovom rivajetu? Zašto vodimo brigu o njemu? Zato što se radi o rivajetu koji je merfua, koji je vezan za koga? Za poslanika, sa osaname. Kad kaže asab od sunneta, je to misli se sunnet koga? Poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naravno, došao jedan rivajet od Džabira u kome se kaže, rekao je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, ne treba niko da ulazi u hadžske obrede osim u hadžskim mjesecima. To je jasno. I kaže Ibn Kesir za taj rivajet Džabirov da je dobar. Ali ima jedan drugi problem. A to je što se taj Džabirov rivajet prenosi kao riječi ashaba. Da je to rekao Džabir, a ne poslanik sallallahu alaihi wasallam. Jel razumijete gdje je problem? U jednoj predaji došlo da je rekao Džabir, kaže poslanik, a u drugoj se to predaji prenosi da su to riječi Džabirove. I islamski učenjaci kažu da je ovo ispravnije, da su to Džabirove riječi, nego riječi koga? Poslanika. I to vam je poznato u hadijskoj nauci, kaže se, idha ta'arada el meukufu wal marfun. Kad ima oprečnost između onoga što je meukuf, vezano za riječi ashaba, i što je merfu, vezano za riječi poslanika, šta? Sallallahu alaihi wa sallam. I u većini slučajeva, vallahu alem, to je moja procjena, ne moram završiti sam u pravu, u većini slučajeva, kada dođe do ove nesuglasice, da je ispravnije da se radi o riječima ashaba nego riječima poslanika. I zato često učenjaci kažu, imam Darekut, Ibn Hajar i drugi kažu, wal meukufu ešbe. Ovo više liči da je meukuf. Wal meukufu asah. Meukuf je ispravniji nego merfu i tako dalje.
Ali riječi Džabirove u ovome slučaju su ovaj riječi, je li tako, ashaba, a ne zna se da je neko kazao suprotno ovome. Tako da one imaju šta svoju mjestu i svoju težinu. Jer ashabi kada se raziđu po određenom pitanju, ashabi se raziđu po određenom pitanju. Smijemo li se mi razići? A? Jarab, širina koju su imali ashabi nama nije dovoljna? Šta nam je onda dovoljno? Batina Omerova, ništa drugo. Ashabi se razišli i kazali jedni na jednoj strani, drugo na drugo, razišli tabini i tako dalje, i razilaženje poznato ummetu, i mi to ne prihvatimo. Tamo gdje se složili, završena priča. Tamo gdje se razišli, znači to je širina ummetu. Razišlo se najbolji. Pa što je onda sa miskinima? U ahiri zemana, je li tako? Pa je razilaženje među njima, znači, je li, ovaj. Ali ovo pitanje, šta je mursel, šta je spojenog lanca, prenosilaca, šta je meukup, šta je, to je pitanje za velike hadijske stručnjake. Dođe, da li jedan rivajet meukup ili je merfuo? Tu trebaju samo ona brda velika da o tome pričaju. Koji mogu sakupiti sve te rivajete na jedno mjesto, i same ravije koji su prenosili i vidjeti u lancima imali grešaka od koji ravija da je često griješio pa meukuf pripisio. Dobro, šta je veća greška? Da za rivajet koji riječi ashaba da ga pripišemo poslaniku sallallahu alejhi ve selleme ili riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme pripišemo ashabu. Šta je veća greška? Nijedno ni drugo nije dobro. Ali je veća greška riječi ashaba pripisati poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Jer ako imamo hadis, Ibn Omer prenio hadis od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, možemo li mi kazati to su riječi Ibn Omera i to je njegovo mišljenje? Možemo li ne možemo? Ima li Ibn Omer izbora da kada prenese hadis da ima drugo mišljenje? Nemoj to Ibn Omer spominjati nikako. Ibn Omer je svoga sina Bilala kosti mu izvadio samo zato što je rekao, kaže, čuo sam poslanika, sa osvijem da je rekao, nemojte braniti ženama da ide u džamije. Kaže, vallahi ćemo i zabraniti, ovo danas žene nije isto više ono što je bilo. Kaže njegov sin, Salim, tako došao kod muslima u Sahiju, kaže, pa ga je, kaže, izgrdio i izvrijedio, kaže, nisam to nikad čuo. Često nije predama, kaže, da je rekao, neću više s ovom pričati, viš mi se oči. Kaže, ja ti kažem, poslanik, sam rekao, nemojte im braniti i ti kažeš, zabranit ćemo. Pa da kažemo hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme koga Ibn Omer prenio, kažemo rekao Ibn Omer, nisu ničim pogriješili. Jer to je mišljenje Ibn Omera, odmah ne pita Ibn Omera o tome. Ali riječ Ibn Omera pripišemo poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Mora li nužno znači da je to mišljenje ispravno da su riječ poslanika sallallahu alejhi ve selleme? Ne mora. Nikako. Pa je veća greška da nešto što je meukuf da ga povežemo s poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, nego što su riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme. A iako ni jedno ni drugo nije šta, nema hajra ni u jednom ni u drugom, u greškama tim. Tako, greške su opasne. Međutim, zato su hadijski stručnjaci tu da provjere i da ispituju, znači šta je. I ponekad, braćo, za određenu stvar, da se kaže da li su riječi ashaba i riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, možda neko od vrhunskih hadijskih stručnjaka treba da sjedi danima i danima, da ne kažem sedmicama, da otkrije gdje je greška i gdje je mahal. Dobro. Spomenuli smo da ovaj rivajet bilježi imam Buharija gdje? U svome sahihu kao muallak rivajet. U svome sahihu. Dobro. A Imam Buharija ima u svome sahihu oko 1340 ili 1341 ima muallak rivajet. To su rivajeti bez čega? Bez potpunih lanaca prenosilaca, tako kaže. Ima Muslim 12 ili 13 samo u svome sahihu. Imam Buharija je puno više posezao za muallak rivajeti. Odnosno, on nije učinio muallak rivajetima. Zašto?
Imam Buharija u svome sahihu je želio da do izražaja dođe fik. Da fik dođe. I zato fik imama Buharije se uzima iz njegovog sahiha iz naslova koje je naslovio. I kad spominje Mualek rivajete od ashaba ili od poslanika, želi time da podupre svoje mišljenje. Ali je većinu ti rivajeta spojio na drugom mjestu. Ostalo je oko 160 da i nije spojio. Pa ponekad može biti Mualek rivajet u Buhariju sahiju, ali ga je spojio šta na drugom mjestu. Jer imam Buharija, braćo, kad on ponavlja hadise u svome sahiju. Na više mjesta. Hadis Ajše koji se veže za kada ona dobila ciklus na hađu, ponovio je imam Buharija na 36 mjesta u svome sahiju. I naslovio 36 različitih poglavlja. Znači, uzeo je 36 koristi iz tog šta? Hadis. Kada god imam Buharija ponovi hadis, on ga ne ponavlja kao što ga je spomenuo na drugom mjestu. Ponavlja. Ima izmjena. Ja u lancu prenosilaca, neko od ravija da je drugi. Ja ima u metnu hadisa da je došla riječ, dodatak ili skraćena verzija. On ga ponavlja, ali ga nije ponovio na isti način. A ako bude imam Buharija prisiljen, da tako kažemo, da spomene isti rivajet dva puta, onda ga spominje kao muallek rivajet. Onda ti ne spominje šta? Kompletan, zato što ga je spomenuo na drugom mjestu. Zato što ga je spomenuo šta na drugom, pa ga neće spominjati, znači, neće ga u tom slučaju spominjati, jeli, kompletnog. Zašto ga ne spominje kompletnog? Da ne bi dulio. Imam Buharija neće da stavi jednu riječ u sahih koja nije po njemu nužna i potrebna. Zato što imam Buharija svoj sahih naslovio El Džamija, El Musned, El Sahih, El Muqtesar, Min Umuri, Rasulillah, sallallahu alaihi wa selleme, wa sunanihi wa ejami. Tako se zove njegov sahih. Mi kažemo sahih Buhari. Ala bereke. Lakše. To je poznato. Dobro, kod, nije to greška. Kod učinjaka bilježi Buhari. I zna se ko je. Ali Buharija nije rekao sahihul Buhari. On je rekao El Džamije, El Musned, El Sahih, El Muhtasar. I svaka od tri riječi ima svoje značenje. El Džamije znači nešto što je obuhvatno. Obuhvata. Šta obuhvata? Obuhvata sva poglavlja. Obuhvata poglavlje sira, akajda. Obuhvata poglavlje tefsira. Obuhvata poglavlja raznorazna obuhvata. Nije se fokusirao na samopropise. Tako imam kad kaže džamiju, džamiju Tirmizi. Džamije et Tirmizi. Znači da je obuhvatio svak poglavlja. Čak imam Tirmizi, ima u svome sunenu jedno poglavlje, nema ga ni u jednoj drugoj hadijskoj zbirci od ovih devet. Kada imam Ahmeda svakako nema poglavlje. On je mustad po ashabi. A to je Kitabul Emsal. Poglavlje primjera. To ima ako Tirmizi u sunenu, to nema ni u jednoj drugoj hadijskoj zbirci. Od ovih što smo spomenuli. Ni Buharija, ni Muslim, ni Tirmizi, ni Ebu Davud, ni Ibn Mađe, ni Nesaj, nemaju to. Poglavlje primjera. I o tome su islamski učenjaci, imam El Asbehani i drugi su pisali, i Ebu Šejh napisali posebna djela. Primjer vjernika je kao primjer palme. To su primjeri. I tako kako je poslanik sad navodio primjere, imam Tirmizi je uvrstio to poglavlje u svoj šta? Sunen. Mi smo kazali prethodno da imam Buharija, šta je želio imam Buharija u svome sahihu da dođe do izražaja? Šta? Fik. Imam Muslim je u svome sahihu želio da izrazi lance prenosilaca. Nije išao za fikom. I zato naslovi koji imaju sahihu Muslim, oni naslovi, ono, kada kažete poglavlje to, poglavlje tako, poglavlje tako, to je sve naslovi imam Neuvi. To nije Muslim naslovljavo ništa. Jer imam Muslim je htio da dođu do izražaja šta lanci prenosilaca. A imam Tirmizi je htio da spoji dvoje. Da spoji ono što je htio i Buharija i Muslim, da spoji i šta? Fik i
hadis, lance prenosilaca. To imam Tirmizi htio. Rahimahullah ta'ala. Uspio je u tome, međutim, nije uspio kao njegov šejh Buharija, definitivno. Šta smo kazali? Šta smo zadnje spomenuli? Spomenuo se da je džamija. Imam Buharija kaže džamija. Da je obuhvatio različita šta? El musned. E, dolazimo sad do jedne jako bitne činjenice. Mi smo na početku kazali ovaj rivajet Ibn Abasa, ja sam rekao namjerno, bilježi ga Buharija u svome sahihu. Imam Buharija kaže, ja sam nastavio moju knjigu El Musned. Ono što ima šta? Sened. Znači, sve što nema seneda punog, to nije u mome sahihu, nemojte mi to pripisivati, bojte se Allah. I zato čovjek kad kaže, kad je muallek rivajet, ispravnije i bolje da kaže, spominje ga Buharija u sahihu ili navodi ga Buharija u sahihu, a neće kazi bilježi ga Buharija u sahihu. Ima učinjaka koji izgovorili bilježi ga i spominje Buharija u svome sahihu ili bilježi u svome sahihu i kaže kao muallek. Ispravnije je kazati preciznije, navodi ga u svome sahihu. Čak je pitanje, kad bi kazali, navodi ga i u sahihu, imam Buharija je samim tim što mu nije spomenuo potpuni lanac prenosilaca, izbacio ga je šta iz svoga? Iz svoga sahija. Pa se ne može kazati, pogledajte šta ima hadisa oko Buharije, nemaju potpunog lanca prenosilaca, a mi kažemo to najispravnija knjiga nakon Allahove knjige. Imam Buharija to nije uvrstio u svoj šta? Sahi. Kako znamo da to nije uvrstio u svoj sahi? Odakle to znamo? Molim? Iz naslova knjige. On ti je rekao El džamija El musned. El musned. Šta ima sened, šta nema seneda? Ja sam to spomenuo usputno. I zato kod Buharije imate spomenuti muale krivajeta koji su daif. Imam Buharije ga oceni daif. Ja, kod Buharije daif. Ma nije to kod Buharije živ bio. To se samo nalazi u koricama koje ima Buharija, kaže u svome sahiju, kaže, prenosi se od Ebu Hurere da je poslanik. Sam rekao, ko jedan dan posta prekine, ovaj, bez opravdanja, kada bi cijeli život postio, ne može to nadomjestiti. Kaže, spominje se. Imam Buharija tu kazuje sa onom, onim, u pasivu to spominje da je to neispravan rivajet. Ali to nije kod Buharije šta u sahihu. Sahih je ono što imam Buharija spomenuo s lancima prenosilaca. Jer jasno, iako onda oko ti mualeka bi se moglo pričati puno, oko mualeka ima i vrste mualeka kakvi imaju iz, ovaj, o tome Ibn Hajar, on je uradio knjigu 5 tomova, ovaj, tretirao samo mualek rivajete kod Buharija u sahihu, rahimehullahu ta'ala. Pa je stoga neispravno je znači kazati ovaj da ima kod Buharije, kako kaže većina učinjaka, kod Buharije sve što je sahih, što je povezan s lancima prenosilaca. Što nije, to je predmet posebnog šta? Razmatraj. El džamija, el musned, el sahih. Sve što je u Buhari je šta? Sahih. Dobro. Fale trojica u lancu prenosilaca. Između Buharije i tabina imaju dvojica ili trojica, nije bitno. To je kod braća, kod sve uleme na zemlji. Daif rivajet. To niko prihvatio nije. Kako onda Buhari može biti sahih? Zato što ti je prethodno spomenuo šta? El musned. Ako ima lanac. I kaže el muhtasar. Skraćeno. Hoće ima Buharija kazati o ummete Muhammedom. Sallallahu ala rasulillah. Evo ja ću vam sakupiti jednu kratku zbirku. Ne može biti kraća. I evo vam je kao hedija od mene. Imam Buharija da je spomenuo hadise koje je znao i lance prenosilaca i puteve i da je to u jednu knjigu stavio, ja vjerujem da bi danas bilo među muslimanima koji uče nauku da kaže da Bog da se Buharija nikad rodio nije. Šta nam uradi ovaj čovjek? Pocijepao nas je. Jednu knjigu je napisao skraćeno i zabavio um učenjaka islamski, zabavići do sudnjeg dana da razmatruje Buharin sahih. I to nije mogu urati niko nego imam Buharija. To Allah dao da se rodi jedan čovjek koji se zove Buharija. Buharija je među muhadisima ono što je Ebu Bekr među ashabima.
došao Buharija, uradio svoju misiju i otišao svome gospodaru, to nije mogao niko uraditi. Ni prije njega, ni posle njega. Allah odabrao jednu ličnost. I skratio to da je stio spomenuti ono što je imao, ja vjerujem da bi Buharin Sahih bio par 100 puta veći nego što jeste. Jer imam Buharija bolje baratao hadisima i lancima nego što vi baratate telefonima. Jer to je najbolje čime se možemo šta? Pohvaliti, je li tako? Da ima nešto drugo spomenuti. Rahimahullahu ta'ala. Mi smo ostali dugo na ovome. Ali eto, bitno je spomenuti, kad se spominje nešto je uzimao od islamskih učenjaka, da spomenu onako kako su oni htjeli. Kako su oni šta. Pa bi bila obmana da kažemo i došlo je kod Buharije u Sahih od Ibn Abbas, tako i tako, mora skazati da je to muallek rivajet. Jer muallek rivajet imaju poseban tretman. Šta je rekao Ibn Abbas ovome? Od sunneta je da se ne ulazi u hadžske obrede prije čega? Prije hadžskih mjeseci. I ovo je stav Ata i Mujahide, Tausa, Uzaja i drugi koji kažu ko uđe u hadžske obrede prije hadžskih mjeseci, ne vrijedi mu ulazak u obrede. Znači, ko bi u Ramazanu, ili prije toga u Šabanu, ili prije toga u Ređepu, ili prije Džumada Sani, ušao gdje? U obrede, ne bi mu obredi njegovi vrijedili. Dok je poznato kod imama Malika po jednom rivajetu, i to se pripisuje Ebu Hanifi, kažu da može se cijele godine ulaziti u obrede, kad hoćeš. I boraviš u Meki, čekaš šta? Čekaš hadž. Moglo bi se, jeli? A džumhur učenjaka, braćo, kažu da bi obredi u tom slučaju bili ispravni. Samo da je to mekru. Da je mekru. Ulaziti u obrede prije čega? Da je mekruh, kaže, ulaziti, ali bi na kraju bili, i to je stav Hanefija i Malikija i Hanbelija i Nehaja i Seurija i drugi. Međutim, Allahu alem, mišljenje imama Šafije ovdje je jako. Hadž je u određenim mjesecima. Znači da mimo toga šta? Nije hadž. U protivnom, ako je hadž u određenim mjesecima, a može se uvijek ući u hadž, kakva je korist od spominjanja čega? Hadžski mjeseci, je li tako? Pa dok su spomenuti hadžski mjeseci, znači oni imaju svoje, imaju cilj zbog čega su šta? Spomenuti. Pa ne treba ulaziti u, znači, obrede hadža prije čega? Prije, da, mi nemamo ti problema, mi znamo kad je vrijeme hadža, ideš, je li tako? Nekada je davno to bilo, znači, drugačije, ljudi dolaze ranije, pa boravili u Mekki, znači, iskoristili to vrijeme, dva ta mjeseca iskoristili u ibadetu, a, znači, pored harema. Tako da kažu Ata i Mujahid i Tausija, Uzaji, drugi Šafija, da to šta da ne bi bili. Ata je braću, Ata ibn Abi Rebah, je najučeniji tabin po pitanju hadža. Čak ima jedna risala sakupljena preko 800 stranica, obredi po rivajetima Ata. Kad bi rekli da je Ata među par najučenijih ljudi koje je uzvišeni Allah stvorio na zemlji, po pitanju hađa ne bismo pogriješili. Na hađu bi glasnik povikao, ne smije niko izdavati fetve mimo Ata. Ata je tu i niko drugi ne smije. A ako nema Ata, onda Ibn Ebine Džije. On priča, niko drugi. Ata kad je tu, ne priča, niko ne priča. Muftija Mekke. Za njega Zahebi kaže šejh ul-Islam, mufti Mekke, imamul haram. Radijallahu ta'ala anhu. Femen farada fihinna l-hađe, ko odluči da u ovim mjesecima, ko odluči da u njima, u mjesecima, šta? Obavi hađ.
Je li ovo dokaz da treba u tim mjesecima? Ko odluči da u njima, ne mimo njih. Tako da spolješnost Kur'ana, Allahu alem, ukazuje da mimo ovih mjeseci ne treba ulaziti. Ali eto, ipak, džumhur uleme kažu da bi to bilo pokuđeno, ali da bi obred ipak bili šta? Ispravni, kao da čovjek klanja u, ne znam, ikindiju pre zalazak sunca, čeka da. To je mekruh u to vreme da čovjek odgađa namaz, ali namaz šta? Ipak obavljen u njegovom šta? Propisanom vremenu. Ko odluči da obavi hađ svojim srcem, čvrstim nijetom, i kod Ibnu Habiba el Malikija i kod imama Ebu Hanife da to izgovori, to potvrdi čime? Riječima, to jeste telbijom. To jeste šta? Telbijom. Često ćete čuti da se kaže svi ibadeti, njihov nijet biva u srcu, osim hađa. Jedino se hađ izgovara šta? Nijet je. To nije ispravno. To nije ispravno tvrdno. Nikakvog dokaza za to nema. Nema nigdje u knjigama, kako kaže Ibn Humam al-Hanefi, Ibn Humam, poznati hanefijski učenjak, kaže da je poslanik rekao nijetim hađ ili da je izgovorio. To nigdje niko prenio. Nijedan prenoslac to nije prenio. Hađ se donosi nijet srcem kao i svi drugi ibadeti. Samo je telbija došla kao vid zikra koji se izgovara šta tom prilikom. Telbija je sunnet. Kod Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala, telbija se mora izgovoriti. I ona je obavezna. I tako se ulazi u hađske obrede. Bez telbije ne može. Gdje ovo dolazi do izražaja u razilaženju? Opet se vraćamo na što? Na semeratul hilaf. Gdje dolazi do izražaja u razilaženju? Čovjek obavlja hađ za svoga babu. Došao nam ikad i nijeti srcem da je hađ za koga? Za babu. Je li tako treba? E, baš tako. Ali ne spomene babu telbi. Je li ispravan hađ? Kod onih koji kažu da telbija treba, da je uslov, kažu, hađ nije ispravno. Jer nisi babu spomenuo lebejkjan šubrume. Znate kako na Asab rekao? Lebejkjan šubrume. Odazivam se za šubrumu. Kaže, ko ti je šubrume? Upita go poslanik. Kaže, ja je rekao, ja rođak je bližnji. Kaže, se obavio za sebe, hađ nisam. Kaže, prvo obavio za sebe, pa onda za šubrumu. Pa bi morao spomenuti ime. Ako ne bi spomenuo ime, sama telbija koju je donosio ne bi bila šta? Ne bi tako ušao u obrede. Spravnije mišljenje da se na hađ ulazi, u hađske obrede se ulazi nijetom čistim u srcu kao što ulaziš u namaz. Na isti način. Na mikatu se nijeti ulazak u obrede, željene koje želiš, izgovoriš šta hoćeš, lebejke umratan, lebejke hađen, lebejke hađen u umratan, umratan u hađen, i nakon toga se ulazi u željeni obred. Pa je dovoljan nijet u srcu. Fela refese. Nema, tom prilikom nema čega. Refes. Refes je simbolika za intimni odnos. Kako kažu Ibn Abbas, Ibn Džubeir, Sudi, Katade, Hasan al-Basri, Zuhri i ostali činjaci. Kažu da je to simbolika za intimni odnos. Jer to kvari hađ. Nema razilaženja među islamskim učinjacima da intimni odnos prije boravka na refatu, nakon ulaska u hađske obrede, kvari hađ. A nakon toga su razilaženja kada i kako, kada bi bio hađ pokvaren. U svakom slučaju, po ovom mišljenju Ebu Hanife, imam Ebu Hanife, ima najelastičniji stav, rahimahullahu ta'ala. Neki učinjaci kažu da je refes da priča čovjek ženi o čemu? O intimnom odnosu. On je u obredima, ali on ne može dočekati, pa on njoj spominje. Kažu da je to, poznatije kod učinjaka da je to intimni odnos. Da je to intimni odnos. Čak neki fakih spominju, ako bi muškarci o tome pričali, među sobom, da li to smatra refesom? Kažu nije, to je vezano za direktno kada bi
čovjek govorio supruzi po jednom mišljenju ili da ima intimni odnos, što je najispravnije mišljenje, što je zabranjeno za vrijeme hađa. Wala fusuk, i nema griješenja. Nema griješenja nikakvog na hađu. Nema griješenja nikakvog na hađu. Tako kažu Ibn Abbas i Ata. Dok kaže Ibn Omar i skupina učinjaka da čovjek griješi dok je u obredima hađa, kao da ubije, lovi životinju ili da krati nokte i slično tome. Kosu. Ibn Zaid i Malik kažu to je da se kolje žrtva, misli se ovdje na fusuk, nema griješenja. Kažu to je da se zakolje žrtva, da se prinese žrtva nekome mimo Allaha. Zato što uzvišeni Allah kaže eu fiskan uhille li gajri Allahi bi. Ili ono što je kao grije, kao fisk, fusuk. Jer ovdje spominje se da nema griješenja. Kaže li ono što je kao grije zaklano nečije drugo ime, a ne u Allahovo ime. Neki kažu ovdje da je fusuk, da je to dozivanje muslimana pogrdnim imenima. Jer uzvišeni Allah kaže وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ بِئْسَ الْإِسْمُ الْفُسُوقُ بَعْدَ الْإِيمَانِ. I nemojte jedni drugima dozivati pogrdnim nadivcima, kaže uzvišeni Allah, kako je ružno da se vjernici spominju tako pogrdnim nadivcima. Pa kažu to je to. Ha. Dok Ibn Omar po jednom rivajetu kaže to je vrijeđanje muslimana, zato što uzvišeni Allah kaže sibabul muslimi fusuk wa qitaluhu kufr. Vrijeđanje muslimana je grije, a njegovo ubistvo je nevjerstvo. Oko čega ste? U vezi s čim su različili islamski učenjaci? Molim? Je li ubistvo muslimana nevjerstvo? Na drugom mišljenju. Čemu pričamo? Da nema griješenja na hađu. Pa se islamski učenjaci, šta je to griješenje koje je zabranjeno gdje? Je li to općenito griješenje, sve vrste griješenja? Je li to klanje kipovima? Je li to nazivanje muslimana pogrdnim imenima? Je li to vrijeđanje muslimana? Šta je to griješenje koje je zabranjeno gdje? U obredima hađa. U vezi s tim se razišu učenjaci. Razilaženje. Kaže Imam Kurtubi, on je odabrao mišljenje, rahimehullah, kaže, pa prvo mišljenje najispravnije. Prvo mišljenje najispravnije. Jer prvo mišljenje, kaže se, nema griješenja. Ograničavati to na bilo koju vrstu griješenja je šta? Problematično. Znači, zabranjena jedna vrsta griješenja, druge nisu. Ne. Može biti da je ta najizraženija, nije problematično, ali došao je ajet općenito da se sve vrste griješenja šta? Zabranjuju. I onda je autor ovdje spomenuo hadis, kaže, zato što je poslanik, ima hadis, naravno, ko obavi hađ, a ne bude imao intimni sošaj sa ženom i ne bude griješio, kaže, vraća se na dan kao kada je majka, šta? Rodila. Tako se vraća čisto od grijeha. I kaže, autor, došlo je u drugom hadisu da je poslanik, sam sam rekao, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, između nebesa i zemlje nema boljeg dijela od džihada na Allahovom putu i kaže, hađa koji je mebrur, ako u njemu nema intimnog odnosa i ako nema griješenja, ako nema rasprava. Ovaj hadis koga je spomenuo autor, on kao ovakav nema u hadiskim zbirkama. Spominje su knjigama fika, spominje su knjigama tefsira, međutim, kao hadis lanac prenoslaca da je ovakav, nije došao u ovoj formi, Allah najbolje zna. Hadž mebrur se spominje. Šta je to hadž mebrur? Neki učenjaci kažu hadž mebrur je hadž u kome, tokom koga nema griješenja. Dok drugi kažu da je hadž mebrur hadž nakon koga nema griješenja posle hadža. A Imam Kurtubi kaže hadž mebrur je hadž u kome nema griješenja tokom hadža ni posle hadža. Međutim, nema griješenja. Je li moguće da čovjek ne griješi? Kakav, koliko god da bude bio iskren na svom hađu, priroda čovjeka je da je griješan. Ovo ima svoje mjesto, da čovjek bude bolji nego što je šta? Bio, to definitivno. Ali da nema griješenja nikako, to je teško. Pa da čovjek bude bolji, možda bi to bilo
eto, ne, ne, popravljam učenjake, ali možda bilo preciznije. A mene kad bi neko upitao lično, iako nemam pravo na to, ja bi sebi dao da pravo da kažem hađ mebrur je hađ koji obavljam po sunnetu. To je mebrur hađ. To je hađ koji ćete očistiti od grijeha na dan kao što te obaviš hađ kako ga obavije ko? Poslanik zvao za nema. Nema griješenja u tom hađu, u redu. Ali čovjek kaže, neću ja ići to tamo negdje boraviti, da ja spavam negdje po pustinji. Nije to meni interesantno. Ne obavlja hađ način kako ga je obavio poslanik sa osam. Iako nisi griješio, jeste lijepo, možda si obavio kostur hađa i tvoj kostur je kao hađ u redu. Međutim, ostalo je mnogo toga kao u namazu, što je čovjek mogao sunneta da upotpuni, a nije to šta? Upotpuni. A ponekad ljudi ostavio i vađibe, je li tako, zbog koje bi se morali skupiti da bi ovaj, tu krnjavost ovaj, sanirao. Pa je definitivno hađ mebrur onaj koji je obavljen po sunnetu. I u kome čovjek nema griješenja, nema rasprava, nema tako. To bi sve ulazilo u... Wala jidala fil hajj. Wala jidala fil hajj. I nema rasprava na hajj. Zato što ljudi rasprava šta? Svako nastoji da pobjedi svoga, jel tako, rivala. I onda se tu dižu glasovi. Jel tako? I onda tu ima i ovaj malo obmana i upakivanja. Ima tu razno razni momenata da svako pokaže sebe, jel tako? Pa je zabranjeno, znači, da ljudi... Islamski učinjaci ovdje kaže, autor imaju, kaže, različita mišljenja po pitanju koja je to rasprava zabranjena na hađu. Pa spominje ovdje, kaže, ima 6 mišljenja. Kaže Ibn Mesud, kaže Ibn Abbas, i Ata, da je to rasprava, kaže, da ti muslimana, da raspravaš toliko sa njim da ga naljutiš, pa da te onda pođe vrijeđati. Katada kaže, to je vrijeđanje muslimana. Slično, znači, ovom prvom. Kaže Ibn Zaid i Malik, Ibn Enes, kaže, to je da ljudi se raspravaju ko je boravio na mjestu gdje je bio Ibrahim a.s. Pa da svako od njih tvrdi da je, a kako su činili u džahilijetu, da je njegovo, i tako su činili Kurejši, oni bi boravili posebno na jednom mjestu i onda bi se raspravili sa ostalim ljudima, ostalim hađijama i arapima koje je više u pravu. A neki učenjaci kažu da se odnosi ovo na raspravu da li je hađ danas ili sutra, da li je boravak na Arefatu danas ili šta? Danas ili sutra, koje je u tom pogledu šta? Više u pravu. A neki učenjaci kažu, to je rasprava po pitanjima mjeseci hađa. Koji su to mjeseci hađa? Jer su Arapi pomjerali. Arapi su pomjerali hađa mimo Zulhidžeta. Pomjerali su ga. Pa bi se vratilo. Zato kaže poslanik u hadisu Ebu Bekreta, Nufej ibn Harisa, kod Buhari, kod muslima, kaže, kad istedare zeman, kehejetihi jeume halak Allahu samavati u lotu. Kaže, vratilo se je vrijeme na istu onu poziciju na kojoj je bilo kada Allah stvorio nebesa i zemlju. Jer su Arapi pomjerali i sve te mjesece i hađ kako im odgovara. U svetom mjesecu treba da se bore negdje, pa pomjere oni sveti mjesec, to malo da se napravi prostor, je li tako? Pa se je vratilo na dan, a vrijeme se je vratilo u vrijeme poslanika, samo kao dan kada je Allah stvorio šta? I zato neki islamski učenjaci kažu osnovni razlog zašto je poslanik odgodio vrijeme hađa do zadnje godine, kažu je ovo. Jer se je vrijeme vratilo i da bude ustaljeno i fiksno kod ljudi, da više izbace to sebi iz glava, da može to šta pomjerati, pa na kraju života kada je to fiksirano kako jeste, onda je obavio hađ i rekao je od, šta, kaže, huzu anni menasikekom, kaže, od mene uzmite hađske obrede, to jeste kako sam i obavio i u ovom danu i u ovom vremenu i nema nikakvi više šta. Pomjeranja malte sa džahilijet. Kažu da je to bio jedan od razloga, Allahu alem, šta je bio pravi razlog. Međutim, islamski učenjaci to na osnovu hadisa ovoga tako, jeli, tako tumači. I doćemo još jedan put, ovaj hadis ćemo spomenuti u suri Teube, kod ajeta 36, gdje uzvišeni Allah kaže inna iddete šuhuri inda Allahi isna ašara šahran fi kitabillahi, kada budemo došli do toga, inša Allahu teala.
Neki učenjaci kažu da se, poput Mohamed ibn Kaba al-Kurazija, da se ovo odnosi na raspravu čiji je hađ bolji, čiji je hađ više mebrur. Neki kažu, odnosi se da su se hvalisali svojim roditeljima, svojim precima, čiji su bolji, rasprave o tome vodili. To sve rasprave. One rasprave koje mogu biti na hađu, braćo, jesu rasprave naučne, da se ljudi raspravi želeći istinu. Rasprava naučna želeći da se dođe do istine, a ne da nužno pobjediš koga? Svoga sabesjednika. To je dozvoljeno. I, i koliko je učenjaka sastalo se na hađu i slušali jedno od druge hadise. Ima Malik nije napustio Medinu nikada osim u vrijeme hađa. Samo dođe u Meku. Njemu su dolazili u Medinu, učenjaci dolaze, prolaze, ima Malik imao priliku da i drugi ima prenosi, da čuje od drugi i tako dalje. Ali bi u vrijeme hađa napustio Medinu i otišao gdje je u Meku. Tako da ne bi te rasprave koje imaju, znači to cilj, ne bi smetale znači te vrste, znači rasprava. Iako je bolje čovjeku na mini da sjedi, da zikri, da uči Kur'an, nego da šta? Nego da raspravlja. I rasprave imaju mjesta gdje se imaju da se raspravlja. Ali kad bi bilo, jer rasprave koje su zabranjene jesu rasprave koje su pokuđene i pogrdne, koje dovode do neprijateljstva. To su za rasprave koje su zabranjene. A ovako je bolje iskoristiti vrijeme u šta? U. Zato je šejh Islam ibn Tejmije spominjao svojim fetvama. Kad bi čovjek bio u tavafu i nekoga upita nešto, ima mu pravo kazati, sačekaj da završim tavaf, kaže, pa ću ti odgovoriti. Iako dvojica kad bila u tavafu da raspravlja, na primjer, dvojica tavafe, i sad raspravljaju, je li bolje čovjeku da priđe bliže Kabe, pa da ne može onaj činiti onaj remel ubrzano hodanje, ali da je bliže Kabe, ili je bolje da se odali od Kabe gdje je manja gužva, da može šta ubrzano hodati. Šta je bolje čovjeku? Tu se ulema razišla. Jel bolje da bude bliže Kabe, da ostavi jedan sunnet, ili da se udali od Kabe sa tavafom, a da praktikuje taj sunnet? To je razilaženje među učenjacima. I dvojica o tome raspravljaju u tavafu. Nema smetnje. Ali im je bolje šta da zikre. Bolje da zikre. To je bolje. Pa kaže šejhul Islam ibn Tejmije da mu kaže sačekaj da završim tavaf pa ću se odgovoriti, kaže ne bi smetao. Kod nas ne smiješ reći kad te neko nešto upita tamo preko Vibera, sačekaj malo. Ni preko Vibera ne smiješ kazati sačekaj. Jer odmah dolaze tri šta? Tri upitnika. Boj se Allaha kad će odgovor. To je značenje. Kad dobiješ tri upitnika, to je značenje. Nema rasprava gdje na hađu. Ja Allah. Kad se ovo pogleda, ovaj ajet i koliko... Kaže, kad imam Zemahšari napisao svoj tefsir da ga je stavio u Kjavu. Pa rekao, kaže, nek dođe u Lema, nek čita. Kaže, pa ko bude imao prigovora, nek mi kaže, pa da... Pa jedan ustao i rekao imam Zemahšari, kaže, dobro, a kako si protefsirio ovo polađi dale, pilađe, nema rasprave na hađu. Kaže, pa da nije, kaže, htio mu odgovoriti ništa na to. Na hađu, rasprave nikakve, rasprave koje vode u neprijateljstvo, ne treba da budu. Ono što treba da bude jeste da bude kazati dijalog nekakav oko određenog naučnog pitanja koje koristi ljudima, nije problem. Ali rasprava, ljudi se na hađu, vjerujte, braćo, čovjeka kad udari boksom na hađu, ni onim ringovima, ni onim opasnim, ne možete tako nešto vidjeti. Jedne godine sam bio na hađu u autobusu, jedan hađija koji je bio sa nama, je toliko udarao jednog hađiju, Allah mu dao snagu, ja mislim da mu desterica ništa ne mogu. On je takav je tip, a nezgodan do kraja. On je udarao jednog hađiju, on je od glave do pete bio crven. Ko da si mu prijeo žrtvu, ko da si mu kurban na glavi zaklao. Takav je ovaj hađija iz Egipta, miskin što je došao našem bratu Turčinu pod ruku, bio, znači da ga niko nije go, nije u autobusu bilo osobe da nije zaplakala od hađija. Ja mogu razumjeti, čovjek može naljuti. Sve je u redu. Neko ti nešto urati, ti se naljutiš. To je ljudsko. A da možeš tako nešto urati, hađi? Rasprava te nije dozvoljena, Allahu robe, rasprava te nije dozvoljena, ti si izmasakrirao čovjeka. Allah, ti kad bi došao naredne godine, kad bi došao na hađ i za njega obavljao hađ u naredni 10 godina, moli samo Allah da prođeš sa pozitivnom nulom. Tako nešto urata, tako mislim.
Nema rasprave kako ima ljudi nasrću jedni na druge, vrijeđanja, podvale, ovaj, mita koja se daju da, da nekome šator njegov uzmeš, da ljudi ostaju bez šator. Svega i svačega, samo... وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ وَمَا تَفَعَلُ مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهِ. A sve što uradite u dobra, Allah to zna. Allah će za to nagraditi. Zna što uradite od dobra. Jer ne možete nagraditi za neko dobro osim onaj koji šta zna šta si uradio. Je li tako? Zato te nagrađuje po svome znanju. A budući da je Allahovo znanje apsolutno, pa dolazi do tvoga srca i do tvoga nijeta, nagrađuje te shodno tvome nijetu i kako si htio nešto da uradiš, a ne kako si to šta uradio. Neki učenjaci kažu ovdje, a sve što uradite od dobra, kažu, ovo je podsticaj od uzvišenog Allaha da ljudi govore dobro, da ne govore ružno i da zamijene ružne riječi lijepim riječima i rasprave nečim što je korisno, savjetima, o te avonu, ale birri, o takva, i vi surađivajte na dobročinstvu i bogobojaznosti, o la te avonu, ale listme, ono duan, a nemojte na griješenju i na neprijateljstvu jednih prema drugim. O te zavodu i vi se obskrbite. Obskrbite se. Kažu učenjaci da su neki Arapi išli na hadž bez čega? Bez obskrbe. Pa da je ovo objavljeno. I to je došlo u rivajetu Ibn Abasa, koga smo pretom spomenuli, tako kod Buharije u Sahihu. Pa bi tražili onda od ljudi da prežive, jel tako? O te zavodu. Neki učenjaci kažu o te zavodu, obskrbiti se, kažu, dobrim saputnikom. Da onaj s kim putujete bude šta? To je definitivno od lijepe obskrbe to. To je od lijepe obskrbe. Kaže imam Ibn Atije u svome dijelu El Muharrarul Wajiz u svome tefsiru. Kaže, ovo mišljenje, kaže, nije jako, ispravnije od toga, obskrbite se, kaže, za ahiret, dobrim dijelima. Pa onda imam Kurtovi pobio mišljenje imama Ibn Atije, kaže, to nije ispravno. Ovdje smo izao obskrbiti, ponesite sad samo što ćete jesti i piti. Ali znajte da je najbolja obskrba šta? Tako. Ali se obskrbite, ponesite to, jel tako? Ponesite to sa sobom kako je došlo u hadisu, jel tako? Ibn Abbasa. I to je stav većine mufesira. Kaže Ibn Džauzi u svome dijelu, da li bi su i bliz, kaže, neki Allah je neke ljude, kaže, obmanuo, kaže, toliko, kaže, da krenu na put bez obskrbe. Kaže, pa smatraju da su oslonili na Allaha uzvišenog. Pa jedan rekao imamu Ahmedu, kaže, idem na hađ i oslanjam se na Allaha. Ali kaže, neću ništa sa sobom ponijeti. Pa imam Ahmed rekao, idi, tako, nije problem, ali nemoj ići sa karavanom. Nemoj ići sa ljudima. Ne, ne, kaže, samo sa karavanom. Ma ja, kaže, ti se oslonio, kaže, na njihove posude. Ti nisi posude ponio, nisi ponio obskrbe, nego ideš sa njima i ostaneš se na Allah, oslonio se na njima, dobro, ideš dan, putuješ bez hrane, drugi dan, treći dan, šta ćeš kad oni sjednu da jedu? Sjećiš negdje u hlad i zikriš. Pa će ti kazati, e, Muhammede, budu me hlano sele, najde sa nama. Pa ćeš prići. Pa se oslonio na njihove šta? Na njihovu obskrbu, a nisi oslonio istinski na uzvišenog Allaha, te barake, o te ala. Fe inne hajde zadi takva, najbolja obskrba je takva. Naravno, čovjek može ovaj obskrba je takva najbolja. Ovdje imamo obskrbu, braćo, ta dunjalučka, materijalna, i imamo obskrbu takve. I ovdje su spomenute jedna šta i? Jedna su i druga spomenuta u ovom ajetu. A nemojte, znači, tražiti od ljudi. Iako danas ova obskrba, niko hranu sa sobom ne nosi, tako? U avionu, gdje god dođeš, ponesi para i dovoljno je. Nije problematično. Iako ovaj, ljudi znaju ponekad, jel, ja u avionu jedne prilike podijelam sandviče, kad ispred mene jedan Arap sjedi, kaže on, ostavi to, kaže, mani se toga, kakvi sandviči, izvedi veliku kanticu, pune paprika punjenih. Kaže, ovo, kaže, se jede, kakvi, kaže, sandviči, bola. On ne vjeruje nego ono što je bilo šta u prvom aktu, jel tako? Pa smo jeli paprike. Ovi ono.
وَتَّكُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ i bojte me se ovi razumom obdareni. Uzvišeni Allah je ovdje posebno razumom obdarenima ukazao na bogobojaznost, iako svi ljudi ciljani. Ali su prevashodno ciljani ko? Oni koji imaju, koji imaju razum. Jer ako oni neće biti bogobojazni, šta onda sa ostalim jeli, narodom? Allahu ta'ala nama sallallahu alaihi wa sallam wa alaihi wa sallam. Ja bih samo vraćao prije odlaska, molim vas, samo sekundu.